prošlo je vrijeme izjava, sad je vrijeme da se poduzmu aktivnosti. Christian Schmidt najavio novu odluku koja se tiče Milorada Dodika. Predstavnici stranaka Trojke na sastanku sa HDZ-om BiH i SNSD-om o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Brojne zamjerke i neslaganja. Dogovora nema, ali svi saglasni da bez razgovora nema rješenja. U Francuskoj i dalje haotično. Četvrti dan nasilnih protesta zbog policijskog ubistva tinejdžera. Donesena odluka o prekidu saobraćaja autobusa i tramvaja u cijeloj Francuskoj. Dobro večer, pratite Treći dnevnik. Visoki predstavnik Christian Schmidt tokom gostovanja na Face televiziji najavio je ozbiljne sankcije Miloradu Dodiku, predsjedniku Republike Srpske, zbog usvajanja zakona u Narodnoj skupštini Republike Srpske o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, te kršenja i nepoštivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Kazao je da ove odluke predstavljaju korak unazad u odnosu na put ka evropskim integracijama, te istakao da je zbog toga izuzetno uzrujan. Mi u međunarodnoj zajednici smo razgovarali u prethodnih nekoliko dana o ovome i mislim da postoji jedinstven stav. Mislim da će oni stati iza mene. Nećemo više kasniti, rekao je Schmidt. Ove odluke i ovakvi potezi Narodne skupštine Republike Srpske, gdje su odlučili da ne poštuju Ustavni sud, predstavljaju jedan korak unatrag u odnosu na put evropskih integracija. Mislim da je prošlo vrijeme izjava, a sada je vrijeme da se poduzmu aktivnosti. Sada se smirujem. Ako se sada smirujem, to znači da sam stvari jako ozbiljno shvatio. I moja pozicija kao visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini je pozicija koja postoji da bih mogao zaštititi i zemlju i njene građane. I nakon ovakvih groznih vremena rata kroz koja su ovi građani prošli, moramo osigurati da gradimo jedno mirno društvo. A ovo što sada imamo je pokušaj uništavanja tog društva putem ugrožavanja rada suda i tako dalje. Dakle, ovo je ozbiljan napad. Ali, evo, mogu reći, budite spremni, bit će i ozbiljna reakcija. A večeras je održan i nenajavljeni sastanak člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića i visokog predstavnika Christiana Schmidta o odgovoru na antiustavno djelovanje iz Republike Srpske. U međuvremenu vladajuća koalicija pokušala je naći rješenje. Iako je zakazan kao redovni, sastanak partnera u vlasti pretvorio se u raspravu i nadmudrivanje. Mjesto radnje – Konjic. Na sastanku – SNSD, HDZ, BiH, SDP, Naša stranka i Narod i pravda. Glavna tema – odluka Narodne skupštine Republike Srpske o neobjavljivanju i neprovođenju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Epilog bez dogovora. Nikada nećete dobiti imovinu Republike Srpske. Bosna i Hercegovina nikada neće dobiti imovinu. I tu smo saglasni. To nema opozicije u Republike Srpske. To su svi na istom. Džaba. Državnu je imovinu, čini se, izrevoltiran i Dodik stavio u kontekst odluke Narodne skupštine Republike Srpske o neprovedbi odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Odluka je, kaže, odgovor na preglasavanje Srba, odnosno na općenito favoriziranje Bošnjaka na uštrb Srba od stranih sudija u Ustavnom sudu BiH. Mi nismo ukinuli Ustavni sud. Mi nismo rekli da on ne treba postojati. Dakle, ja ću citirati, nije to moje priča. Zakon kaže neće se primjenjivati odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na teritoriji Republike Srpske dok se ne donese zakon u Ustavnom sudu. Mi da smo htjeli da nema Ustavnog suda, ne bi se zalagao za zakon Ustavnog suda. Dok se poziva na evropski put Bosne i Hercegovine i Dragan Čović je mišljenja da stranim sudijama Ustavnom sudu BiH nije mjesto. Apsolutno. Na tome radimo zadnjih 10 godina. Jedan od prioriteta među 14 se kaže da treba donijeti novu odluku, zakon Ustavnom sudu i riješiti pitanje stranaca Ustavnom sudu. Nema Evropske unije sa strancima institucija Bosne i Hercegovine, to je svima jasno. E kada i kako, mi moramo se dogovoriti između sebe. S druge strane, u SDP-u tvrde, u prioritetima izmišljenja Evropske komisije o stranim se sudijama ne govori eksplicite. Ne stoji u ovim prioritetima da je to aut strane sudije, pri čemu se ja također još jednu stvar istakao, to je da kad je pitanje Socijaldemokratska partija, nama je potpuno neprihvatljivo da u Ustavnom sudu sudije sude po nekom nacionalnom ključu, nacionalnom osnovi, pa da ukoliko nema nijedan glas iz bilo kojeg od ovih naroda, sudija Ustavnog suda odluka ne važi.
A osim toga, za SDP, baš kao i koalicione partnere Našu stranku i Narod i pravdu, odluka Narodne skupštine je udar na institucije, odnosno na ustavno-pravni poredak zemlje, što je izričiti su nedopustivo. Nigdje na svijetu, pa ni u Bosni i Hercegovini, ne može niži nivo vlasti derogirati odluke viših nivoa vlasti, a pogotovo ne ustav, i ovo jeste udarac i udar na ustavni poredak. Oni koji budu implementirali takvu vrstu odluke naći će se u velikom problemu, na sve njih apelujem da to ne rade. Susret partnera u vlasti protekao je u, kako neki od aktera cijene, bahaćenju i bezobrazluku, čak i u vrijeđanju. Mi kao političari i kao izabrane osobe imamo odgovornost da našem narodu pokažemo kako se radi, kako se pregovara, razgovara i kako se pravi dogovor. Zaključak, mnogo izgovorenog, gotovo ništa dogovoreno. Tek da treba uskoro početi razgovarati o reformi izbornog zakona, odnosno o ispunjavanju 14 prioriteta o evropskom putu naše zemlje. Današnji sastanak komentirao je predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović. Kazao je da je trojka zbunjena, te da su morali dati jasniji odgovor Dodiku. Ipak dodao je da su veoma dobro počeli ovih dana. Bećirović je dao neke ultimatume vrlo konkretno. Moramo svi stati, bez obzira na to ko je vlast, a ko opozicija, čitav probosanski blok, i tražiti od OHR-a i tužiteljstva da rade svoj posao, istakao je Izetbegović. Trojci je poručio da je vrijeme da pokažu da nisu invalidna struktura, kako ih je Dodik nazvao, naglašavajući da će imati SDA uz sebe. Izmjene ustava i izborne reforme bile su tema sjednice glavnog vijeća HNS-a u Mostaru. Pomaka ima, ali mnogo toga nije postignuto, i to zbog politika, kazao je predsjednik glavnog vijeća Božo Ljubić, te dodao da će dogovor za ključna pitanja u vezi sa ovom temom biti postignut u idućih 6 mjeseci. Temelj svih izmjena su dvije fundamentalne odluke. Jedna je Evropskog suda za ljudska prava u predmetima Sejdić i Finci, a druga odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u predmetu Ljubić, za koju tvrdi da nije provedena. Osvrnuo se i na odluke i poteze Narodne skupštine Republike Srpske, za koje je rekao da stavljaju ozbiljan izazov pred politički sistem Bosne i Hercegovine. Rješenje u ovom slučaju je, ističe, dijalog, a ne prijetnje. Jer je Ustavni sud jasno, dakle, u svojoj odluci, dakle, meritumu te odluke, rekao da odluka u izbornom zakonu, koja kaže svakom kantonu se daje jedno mjesto, dakle, Domu naroda, suprotna Ustavu Bosne i Hercegovine. S druge strane, Ustavni sud je višekratno 2017. i zadnji put, dakle, u siječnju 2022. godine, dakle, godinama nakon što je izbrisao određene članke Ustava, je potvrdio, analizirajući provedbu odluku Ustavnog suda, jasno tvrdio da odluka u predmetu Ljubić nije provedena. Na 6 ulaza u Istočno Sarajevo prema direktivi gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića postavljene su table na kojima piše da je 157.000 Srba moralo napustiti Sarajevo. Na to je žustro reagirala Benjamina Karić, gradonačelnica Sarajeva, koja je protiv Ćosića podnijela krivičnu prijavu. Opet je na meti grad Sarajevo, na meti su istina i pravda, kazala je Karić, te je ovaj čin nazvala izazivanjem nacionalne, rasne i vjerske mržnje, te razdora i netrpeljivosti. Došla su takva vremena da i 1000 puta ponovljena laž nikada neće postati istina, poručila je gradonačelnica Sarajeva. U Francuskoj totalni haos, nemiri izazvani policijskom pucnjavom tokom koje je ubijen 17-godišnjak šire se na veće gradove, a zvaničnici i policija se spremaju za još jednu nasilnu noć. Francuski predsjednik Emmanuel Macron bori se da obuzda rastuću krizu. Vlada je naredila raspoređivanje oklopnih vozila žandarmerije, kao i otkazivanje svih većih događaja. Na ulicama je raspoređeno 45.000 pripadnika snaga sigurnosti. U pojedinim dijelovima Pariza uveden je policijski sat, dok je se i zabranio proteste. U cijeloj zemlji u 21 sat obustavljen je autobuski i tramvajski saobraćaj. U neredima je do sada uhapšeno više od 870 osoba. Povrijeđeno je 250 policajaca. Oštećene su 492 zgrade, spaljeno 2000 vozila i podmetnuto gotovo 4000 požara. Situacija je apsolutno neprihvatljiva i neopravdana, jer ništa ne može opravdati nasilje, posebno kada je ono usmjereno na javne institucije, općine, policijske stanice, škole ili uključuje organiziranu krađu iz trgovina. To ništa ne može opravdati.
Veoma nasilni pojedinci, primjetno je da su veoma mladi, napadaju naše policijske stanice, općine, javnu infrastrukturu. Želim naglasiti da ti pojedinci očigledno ne predstavljaju lokalno stanovništvo koje je jednako šokirano ovim kao i mi i izabrani zvaničnici koji sami postaju meta tih nasilnih pojedinaca. Strani državljanin kojem nije dozvoljen ulazak u Moldaviju ubio je dvije osobe na aerodromu u Kišinjevu oružjem koje je oteo čuvarima granične službe dok su ga pokušali udaljiti s aerodroma. Savladan je kada su intervenirali pripadnici specijalnih snaga. Stradali su pripadnik granične policije i zvaničnik aerodromske sigurnosti. Prema nepotvrđenim izvještajima, počinitelj je državljanin Rusije. Lideri zemalja članica Evropske unije na samitu su usvojili zaključke u kojima su potvrdili spremnost da osiguravaju vojnu podršku Ukrajini onoliko dugo koliko to bude potrebno, kao i nedvosmislenu podršku evropskoj perspektivi zemalja Zapadnog Balkana i ubrzanju pristupnog procesa. U zaključcima osuđuju incidente na sjeveru Kosova te pozivaju na hitnu deeskalaciju, upozoravajući na negativne posljedice u slučaju njenog izostanka. Dogovor nisu uspjeli postići kada je riječ o migracijama, odnosno o zajedničkom stavu po kojem se uvodi načelo obavezujuće solidarnosti. Protiv su bile Poljska i Mađarska. Migracija je zajednički izazov koji zahtjeva evropski odgovor. Sada možemo nastaviti raditi na tome u Evropskom parlamentu i naravno očekujemo da za vrijeme predsjedavanja Španije ovo dovedemo do uspješnog završetka. Rečeno nam je da Mađarska mora osigurati desetine hiljada smještaja za migrante. Ovo će postati geto, izbjeglički kamp, migrantski geto. Sada se protiv toga borimo svim dostupnim sredstvima i nemamo namjeru provoditi te odluke. To otvoreno kažem. Bivši predsjednik Brazila Jair Bolsonaro zloupotrijebio je svoje ovlaštenja korištenjem vladinih kanala komunikacije za promociju vlastite kampanje i neosnovano je dovodio u pitanje elektronski sistem glasanja, zaključilo je Sudsko vijeće Izbornog suda. Zbog toga mu je izrečena kazna zabrane obavljanja javnih funkcija do 2030. godine. Ta presuda, donedavno najmoćnijem čovjeku Brazila, praktično onemogućuje bilo kakvu političku budućnost, kao i mogućnost povratka na vlast. Bolsonaro se suočava i sa drugim pravnim problemima, uključujući i krivičnu istragu, ali je prvi brazilski predsjednik proglašen nepodobnim da se kandidira zbog izbornih prijestupa. Na osnovu merituma odobren je zahtjev za osuđivanjem prvooptuženika Jaira Bolsonara za zloupotrebu političke moći i zloupotrebu medija tokom izbora 2022. godine, čime mu je zabranjena kandidatura sljedećih 8 godina. Glasovima konzervativne većine američki vrhovni sud blokirao je plan predsjednika Joea Bidena o oprostu studentskih kredita za oko 40 miliona Amerikanaca. Bidenova administracija odluku o oprostu studentskih kredita donijela je kao dio odgovora na ekonomske posljedice pandemije koronavirusa. Prema tom planu dužnicima je trebao biti oprošten dug do 20.000 dolara po osobi. Sud je presudio da predsjednik nema pravni autoritet za oprost gotovo 400 milijardi dolara državi, te da jedino Kongres može autorizirati takvu odluku. Pred kraj dnevnika prognoza vremena. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti djelimično vedro i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima praćenim grmljavinom. Jutarnja temperatura od 11 do 17, na jugu zemlje do 21, a dnevna od 24 do 28 stepeni. U trećem dnevniku toliko. Hvala na pažnji i povjerenju. Dežurna ekipa Federalne televizije želi vam laku noć i ugodan vikend.